Mustafa, to je, ovo su krajine. Ovo je krajine, a stan. Ove je Mahale Sultan Abdulhamid gradio. Bošnjakima davo. A to vidiš, ove su sokake tjesne, malene. Ovo je Begovića Mahala. Njihove stanove su ovo. Ovo je Begovića stan, ovaj stari i ovaj novi. Ano vidiš, njemu je 94. U selu je najstariji, najda on. A baba maleno še odno. 10-12 godina mu bilo. Ovdje živi 2300 naroda. Ovo je 2300 naroda, 2200 naroda su sve Bošnjaki. Iz Trebina, iz Čapljine, iz Mostara, iz Dubinja i okoline, iz sela. To je bilo preselivane od 1864. Ustaj, bato, ustaj, zlato, bijeli darove. Ja sam luda, ja sam mlada, ne imam darova. Sumbule zaliva, i brikjuju ruci, sumbule zaliva. Ja joj selam nazva, jesta komitina, neće ni da čuje, ta lijepa Emina. Neće ni da čuje, ta lijepa Emina.